Samit Evropska unija Zapadni Balkan održava se danas u Briselu. Lideri iz zemalja članica sastaće se sa predstavnicima Zapadno-Balkanske šestorke, što će, kako se navodi, biti prilika da se potvrdi perspektiva članstva Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji. Uz to istaći će se i potreba za reformama koje su potkrepljene evropskim vrednostima i principima. Na kraju ovog sastanka bi trebalo da bude usvojena i zajednička deklaracija. Uvid u nacrt tog dokumenta imala je naša dopisnica iz Brisela, Teodora Vasiljević. Teodora, šta se navodi u tom nacrtu i koje će biti glavne teme današnjih razgovora? Čuli smo, Milane, i o prethodnoj vesti koju si pročitao. Dakle, brojna dešavanja u vezi sa proširenjem u Briselu ove nedelje. Razgovaraće se i u četvrtak i petak, ali jedan od važnijih događaja održava se danas kada upravo lideri zemalja Zapadnog Balkana, kao što si i rekao, stižu u Brisel na sastanke sa svojim evropskim kolegama. Na kraju tog sastanka večera, s obzirom na to da se samit održava u drugom delu dana, dakle da sve počinje negde od 15 časova, kada se sve to završi, bit će usvojena deklaracija. Mi smo imali uvid u nacrt te deklaracije i u njoj se između ostalog poziva da se ubrza taj proces proširenja koji bi svakako trebalo da bude zasnovan na reformama i na sopstvenim zaslugama. Pozivaju se i zemlje Zapadnog Balkana da imaju određena reformska dostignuća kada je u pitanju vladavina prava, kao i da ostvare neki napredak po pitanju borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije. Ono što se takođe poziva i kroz ovu deklaraciju jeste da se urgiraju da se desi brz i održiv napredak po pitanju punog usklađivanja sa spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije, uključujući i sve one restriktivne mere. Pohvaljuju se one zemlje koje su to već učinile, jer kako kažu, ukoliko postoji zajednička vizija budućnosti, moraju da se neguju i zajedničke vrednosti i da se deli odgovornost. Dakle, govorit će se naravno u okviru ove deklaracije, odnosno u njoj se nalaze i odnosi Beograda i Prištine. Obe strane se pozivaju da naprave što veći napredak po pitanju normalizacije odnosa, kao i da bez daljeg odlaganja ili bilo kakvih preduslova ispune sve ono što se traži u okviru briselskog sporazuma, odnosno sporazuma koji je dogovoren u početkom godine u Briselu, kao i njegov aneks kasnije u Ohridu, ali da se ispuni i sve ono iz prethodnih sporazuma. Ovo su dakle neki od detalja ove deklaracije koja bi trebalo da bude usvojena i o njoj bi trebalo da se saglase i Evropska unija, kao i lideri zemalja Zapadnog Balkana. Dodaću i da će Srbiju na ovim sastancima predstavljati premijerka Ana Brnabić. Dakle, u popodnevnim časovima, ponavljam još jednom, negde od 15 časova lideri polako dolaze na ovaj samit. Kasnije će biti zajedničkih sastanaka, bilateralnih sastanaka, nakon toga nadamo se i obraćanje medijima. Naravno, tokom celog dana pratimo ovaj samit u Briselu. Teodora Vasiljević, dopisnica Euronews u Briselu.